Govoreći o posljednjoj odluci Ustavnog suda BiH, po kojoj šume nisu vlasništvo Republike Srpske, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik smatra da je na sceni pokušaj otimanja svega što je u nadležnosti Republike Srpske, ali je ukazao da to traje godinama. Ja mislim da nama nema života Srbima na novim prostorima ako ne budemo nezavisna država. I da ovo sve što sada se dešava nama upravo to. Pokazuje tu neophodnost. Ako Ustavni sud kaže da je praksa koju on sam stvorio osnova za donošenje rješenja, onda mi nemamo šta ovdje da tražimo. On mogu da naprave kako hoće praksu. Ovo je podvala Srbima. Ovo priča kako treba poštivati Bosnu i Hercegovini i Ustavni sud, apsolutno podvala. Evropske unije, Amerike i svih ti koji nama ovdje uporno govori. Smatra da je rješenje da u prvoj fazi Republika Srpska odbaci sve što je nametnuto od visokog predstavnika i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, jer kaže nigdje na svijetu ne postoji Ustavni sud koji se bavi problematikom vlasništva i nadležnostima. Republika Srpska će u prvoj fazi uoči poništiti sve, povućemo našu saglasnosti sa datih ranije sporazuma kao što je sporazum o vojsci i indirektnim porezima u roku 3, 4, 5 mjeseci. To je moj prijedlog. Ja vjerujem da ćemo ljudi shvatite ozbiljno i da će me podržati. Dakle, ako ne ovih dana i ovih sedmica, podržat ćemo jednog dana. Dakle, da se vratimo i formiramo našu vojsku, da izađemo iz koncepta koji se zove oružane snage, da izađemo, zabranimo sud i tužilaštvo da djeluje na prostoru Republike Srpske, da se pravosuđe stavi u ingerencije parlamenta Republike Srpske. Dodaje da je to ono što treba da se uradi, jer svi napori koji se čine nemaju smisla i podsjeća na pokušaj da se više od 20 godina srpska strana izbori za poštivanje pravne države i Ustava Bosne i Hercegovine. Ponovio je da ni Ustavni sud, ni parlamentarna skupština BiH nemaju nikakve nadležnosti nad šumama i da to nigdje ne piše u Dejtonskom sporazumu. Imamo odlučnost i ja se zahvaljujem opoziciji što je podržala da se održi vanredna sjednica. Pokušat ćemo da dođemo do saglašenih stavova oko toga. Moji stavovi će biti radikalni i ja ću tražiti da se znači odbije bilo kakva odluka koju je nametnuo visoki predstavnik, šta god to bilo, od suda, tužilaštva, ne znam šta je sve nametnuo. Da se vratimo na izvorni Dayton, onako ako tamo piše. Ako to ne bude u roku 6 mjeseci, vratiti u skupštinu i proglasiti nezavisnost, nemamo mi šta drugo raditi. Dodik je inače danas u selu Mlječanica kod Kozarske Dubice posjetio višečlanu porodicu Ritan, porodicu koja ima 21 člana, 6 braće i njihove porodice od kojih je 10 djece.